أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إني نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom Allahu Đelešanuhu, savršenom gospodaru koji jedini zaslužuje da bude obožavan. Neka su najpotpuniji salavati na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu časnu porodicu, vrle drugove ashabe i sve one koji ga iskreno i dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahume amin. Mi se Allahovom Đelešanuhu neizmjernom dobrotom i dozvolom nalazimo u suri Etin. Sura Etin, koja ima značenje smokva. Sura Etin jeste mekanska sura, a na to najbolje ukazuje ajet iz ove sure u kojoj se kaže وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينَ, kada se Allah zaklinje gradom sigurnim, a po mišljenju mufesira grad sigurni jeste grad Meka. Dakle, sura Etin jeste mekanska sura. Ova sura povezana je sa surom koja dolazi prije nje, a to je sura Inširah, Alam nashrah laka sadrak, i sa surom koja dolazi nakon nje, a to je sura Al-Alaq, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Na koji način su ove sure povezane? U suri Inširah kaže Allah dželle šanu, Alam nashrah laka sadrak, zar ti nismo srce prsa prostranim učinili. Zašto prostranim? Za objavu. U suri Etin Allah se zaklinje mjestima na kojima je došla objava, i u suri Al-Alaq Allah gospodar Đelešanuhu govori o, dakle, početku objave. I ove sve tri sure, dakle, samo sa različitih aspekata govore o objavi. Također u suri Inširah gospodar Allah Đelešanuhu navodi primjer najpotpunijeg čovjeka, stanja najpotpunijeg čovjeka i po pitanju ahlaka i po pitanju izgleda. U suri Etin kaže Allah Đelešanuhu da oni koji budu slijedili poslanika sallallahu alaihi wasallam i objavu, njima je dobra završnica, njima je nagrada neprekidna u džennetu. Dok oni koji ga ne budu slijedili, oni će biti vraćeni u najdublje slojeve džehennema, njihov lik će biti unakažen. I u suri koja dolazi nakon ove sure, sura Al-Alaq, gospodar Allah Đelešanu navodi najupečatljiviji primjer za to, a to je primjer Ebu Džehla, dakle, koji je odbio da slijedi poslanika alejhi selam i da slijedi objavu. Dakle, sura Etin ima za cilj da ukaže da je insan vrijedan kod Allaha samo onda kad veruje u Allaha i kad radi dobra djela. I da je insan prezren kod Allaha onda kada se okrene od objave i kada se okrene od slijedjenja poslanika. Kaže Allah Đelešan u prvom ajetu ove sure, وَتِينِ وَزَيْتُونِ, tako mi smokve i masline. Dakle, Allah Đelešanu se zaklinje. Jedan od načina zaklinjanja je pomoću veznika wow, odnosno vetin. Kaže Allah Đelešanu, tako mi masline. Allah se zaklinje čime god on hoće, ali kad se Allah zaklinje, zaklinje se nečim što je vrijedno. Dok mi, kada se zaklinjemo, smijemo se zaklinjati samo Allahom Đelešanu. Ono što je specifično za ovu suru jeste da se Allah 4 puta uzastopice zaklinje raznim stvarima, ne bi li ukazao na važnost onoga što dolazi nakon tih zakletvi. Pa, dakle, prvim čim se Allah zaklinje jeste smokva, tin, po čemu je sura dobila ime. Allah se zaklinje smokvom. Smokva je posebno voće. Posebno po tome što nema spicu unutar sebe i nema korubu. Jede se u celosti. Pa su zbog toga neki mufesiri rekli da ono najviše liči dženeckom voću. Jer u potpunosti uživaš prilikom kušanja tog voća. Dakle, voće etin, odnosno smokva, spominje se samo na ovom mjestu u Kur'anu. Ne spominje se ni na jednom drugom mjestu u Kur'anu, niti u hadisima. I to je mnogo interesantno. Zašto? Zbog toga što, kako kažu u Fesiri, nije bila poznata ova voćka na arabijskom poluostrvu u to vrijeme. Allah se pored smokve zaklinje i maslinom.
već zejtun, zaklinje se maslinom zbog toga što se u njoj nalaze mnoge koristi. Pa, kao što je smokva vrednija u odnosu na drugo voće, tako je i maslinovo ulje vrednije u odnosu na druga ulja. Međutim, ima još jedno drugo značenje ovog ajeta, a to je da se Allah Đelešanuhu ovim implicitno zaklinje mjestima na kojima najviše rađa smokva i maslina, a to je zapravo Šam. Dakle, kad Allah kaže vatini va zejtun, tako mi smokve i masline, Allah se zapravo zaklinje tako mi mjesta u kojoj najviše rađaju smokva i maslina, a to je Šam. Šam je mjesto u kojem su došli mnogi poslanici, a među njima je bio i Isa alihi selam. Pa kaže Allah dželle šanuhu vaturi sinin, i tako mi gore Sinajske. To je brdo na kojem je Allah dželle šanuhu razgovarao sa Musaom alihi selam. Dakle, predivno brdo na kojem su rađele, na kojem su se nalazila predivna stabla. Također i kada se Allah dželle šanuhu zaklinje smokvom i maslinom, zaklinje se mestom Šamom, odnosno mestom na koje je došla objava, na koju su dolazili poslanici. I u ovom ajetu se Allah zaklinje mestom na kojem je bio Musa alejhi selam. I u sljedećem ajetu isto. Kaže وَهَذَلْ بَلَدِ الْأَمِينِ, i tako mi ovog sigurnog grada. A sigurni grad, po mišljenju Fesira, jeste grad Meka. Dakle, počasno ime za grad Meku. Allah se zaklinje mestima na kojima je dolazila objava, mestima na kojima su dolazili poslanici. Ne bi li ukazao na važnost tih mjesta, odnosno ne bi li ukazao na važnost onoga sa čim su dolazili poslanici, na važnost objava. I na taj način uputio, dakle, da se slijedi objava. Zašto se Allah zaklinje ovim stvarima? To vidimo u narednom ajetu. Kaže Allah dželle šanu: "Laqad khalaqnal insane fi ahsani taqwim." Mi smo doista, još jedna zakletva, mi smo doista stvorili insana, ljudsku vrstu, u najlepšem, najskladnijem obliku. Dakle, stvorili smo insana u najpotpunijem skladu. Allah Đelešanuhu, dakle, upotrebio je 4 zakletve i plus 5 unutar ovog ajeta da je doista insan stvoren u najlepšem izgledu. Kada se kaže fi ahsani taqvim, najlepši izgled, šta se pod tim podrazumijeva? Prvo šta se podrazumijeva jeste njegov spoljašnji izgled. Čovjek jeste najlepše biće po svojoj anatomiji, po svojoj fizionomiji, po svojoj strukturi, najlepše biće u prirodi. Allah ga je ovim ajetom odlikovao time i potvrdio da je on zaista biće najlepšeg sklada. Međutim, nije samo najpotpunijeg sklada kada je u pitanju njegov spoljašnji izgled, već je i najpotpunijeg sklada kada je u pitanju njegova unutrašnjost. Pod tim se misli na njegovu fitru, na njegovu urođenu vjeru i na njegov razum kojim on raspoznaje dobro od lošeg. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Nema ne rodi se ni jedno novorođenče a da nije u svojoj prirodnoj vjeri." Dakle, nema ni jednog novorođenčeta a da nije u svojoj prirodnoj vjeri, u svojoj fitri, a onda ga roditelji preobrate da bude jevrej, kršćanin ili vatropoklonik. Dakle, svi se rađaju u svojoj prirodnoj veri, u svojoj fitri, koja voli istinu, koja preferira istinu. Dakle, Allah Đelešanu u tim što je čovjeka stvorio na ovakav način, posebno ga je odlikovao u odnosu na sva druga bića. Međutim, insan zbog ove posebne odlike treba da bude zahvalan. Kako će da bude zahvalan? Zahvalan time što će da slijedi objave i poslanike, ono čime se Allah zaklinje u prethodnim ajetima. Tako on pokazuje tu svoju zahvalnost. A šta ako ne bude zahvalan? O tome govori Allah u sljedećem ajetu. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Ako ne bude zahvalan, mi ćemo ga vratiti u najniže stepene, u najniže slojeve. Najniže slojeve džehennema. Kada će mu lik biti unakažen, kada će izgled koji mu je prvobitno bio najlepši postati najgori, kome? Onome koji ne bude verovao, onome koji ne bude bio
zahvalan na Allahovim Dželešanovu blagodatima. Međutim, navode se dva mišljenja kada je u pitanju ovo esfele safilin. Jedan dio mufesira kaže da se po tim misli da će mu Allah Dželešanovu, da će nevjernika baciti na dno džehennema. I kada ga baci na dno džehennema, vatra će ga spržiti i u potpunosti mu izmijeniti njegov lik. I on će od najlepšeg bića postati najnakaznije biće. A po drugom mišljenju se pod ovim esfele safilin misli na duboku starost. Kad insan doživi duboku starost, izmijenit će se njegov izgled. I neće biti potpunog izgleda kao što je bio mlad. Neće imat moć, neće imat snagu kao što je imao dok je bio mlad. Dakle, to su ta dva mišljenja. Međutim, kaže Allah Đelešanuhu illa, izuzima gospodar svih svjetova. Koga to Allah izuzima? Ellezine amenu wa amilu salihat. Osim oni koji veruju i dobra dela čine. Oni koji veruju i svoje verovanje danonoćno i svakodnevno dobrim delima potvrđuju, pravi vjernici. Njima neće Allah Đelešanuhu da unakazi njihov lik. Odnosno, Allah Đelešanuhu neće, po prvom mišljenju, vernika da baci u džehennem, pa da mu izgled bude izmijenjen, već će musliman, pravi Allahov dobri vernik, u džennetu da bude još lepši. A po drugom mišljenju, dakle, kada musliman doživi starost, gospodar njegov, iako će da mu oduzme snagu, neće da mu oduzme opticaj dobrih djela. Kaže Allah Dželešanu, felehum eđerun gajru memnun. Kaže, njemu će biti nagrada neprekidna. Pa onaj koji je bio mlad i u svojoj mladosti se trudio da što više dobrih djela radi, da što više djela pokornosti čini Allahu Dželešanu, kad doživi starost i kad mu nestane snaga i kad ne bude više mogao to da radi, Allah Đelešanu će samo da mu nastavi njegovu nagradu, isto ko da radi, Allah akbar. Znači, isto ko da radi, to je počast i nagrada za vernika još na dunjaluku. Također, i u džennetu će da bude neprekidna nagrada. Džennet koji je večan i nikada neće da prestane ni jedna blagodat. Dakle, إِلَا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ. Osim oni koji veruju i rade dobra djela, šta je sa njima, njih čeka nagrada neprekidna. U narednom ajetu kaže Allah Đelešanuhu, فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِدِّينَ. Dosad se obraća u trećem licu, a sad se Allah obraća u drugom licu. Znači, želi Allah da ukori, želi da maksimalno pobudi našu pozornost. A šta je to što te odvraća od toga da poričeš obračun? Kori Allah Đelešanuhu. Kori insana zašto? Pa zar ne vidiš kako Allah Đelešanuhu kadar da mijenja stvari, da mijenja ljude iz jednog stanja u drugo? Zar nije insan bio najlepši i onda doživi starost? Ode snaga, ode lepota, ode sve. Allah je taj koji je to kadar. Međutim, Allah je onaj koji je kadar i koji se zakleo da će da iz mrtvog stvori živo. Zar ne svjedočiš da Allah oko tebe mijenja stanja ljudi iz jednog u drugo? Zar se nisi uverio u to? Pa zar sumnjaš da će Allah Đelešanuhu da iz mrtvog stvori živo? Zar sumnjaš da će doista da bude proživljenje? Ako je toliko očigledno promjena oko tebe. فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِدِّينَ. A šta te navodi na to da poričeš da će biti proživljenje i obračun? Jer Allah Đelešanuhu nije stvorio ništa uzaludno. O čemu Allah kaže u sljedećem ajetu? أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ. Zar nije Allah? Najpravedniji sudija. Ovo أَلَيْسَ اللَّهُ jeste pitanje, međutim, nije suštinsko pitanje, već je pitanje koje istovremeno potvrda, da, jeste, svakako, Allah jeste najpravedniji sudija. Šta znači najpravedniji sudija? To znači da Allah Đelešanu će sigurno zadovoljiti pravdu. Kada? Onda kada bude proživljenje, onda kada bude obračun svakom od nas. Jer Allah je onaj koji ništa ne radi
besciljno. Allah nije stvorio ništa uzaludno, već će se svi Allahu dželle šanuhu vratiti i pred njim će račun polagati. Pa dakle, ova cijela sura počinje, ova cijela sura govori o blagodati koja je darovana insanu i govori o tome ko je vrijedan insan, ko je to vrijedan. Unosi nam jednu novu definiciju kod nas. Mi moramo definisati stvari onako kako je Allah definisao i kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem definisao. Ova sura odgaja nas da postavljamo stvari na pravo mesto. Vrijedan kod Allaha je samo onaj koji iskreno, s ubeđenjem, veruje i svoje verovanje dobrim djelima potvrđuje. Svi mimo toga nisu vrijedni, ma kakve one dunjalučke rezultate postizali. Molim Allaha Đelešanu da nas učini od iskrenih sledbenika poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, da nam Allah podari bereketa, da nam Allah Đelešanu podari ustrajnosti. Neka su najlepši salavati na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam i naša posljednja dova jeste hvala Allahu, gospodaru svih svjetova.